U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kad se među njih vrate, oni će vam se pravdati. Reci, ne pravdajte se, jer mi vama ne vjerujemo. Zato što nas je Allah o vama obavijestio. Allah i njegov poslanik će vidjeti kako ćete postupati. Zatim, vi ćete biti ponovo vraćeni onome kojem je poznati nevidljivi i vidljivi svijet, pa će vas on o onome što ste radili obavijestiti. Kad se među njih vratite, zaklinjat će vam se Allahom, samo da ih se okanite, pa okanite ih se jer su oni pogan i prebivalište njihovo bit će džehennem kao kazna za ono što su radili. Oni vam se zaklinju zato da biste bili zadovoljni njima. Ako vi budete zadovoljni njima, Allah sigurno nije zadovoljan narodom nevjerničkim. Beduini su najveći nevjernici i najgori licemjeri. I razumljivo je što ne poznaju propise koje Allah svome poslaniku objavljuje, a Allah sve zna i mudar je. Ima beduina koji ono što daju smatraju nametom i jedva čekaju da vas nesreće stignu. Neka njih pogodi nesreća, a Allah sve čuje i sve zna. A ima beduina koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet i koji smatraju da je ono što daju put da se Allahu približe i da poslanikove blagoslove zasluže. To im je zaista dobro djelo. Allah će ih sigurno milošću svojom obasuti, jer Allah prašta i samilostan je. Allah je zadovoljan prvim muslimanima, muhađirima i ensarijama i svima onima koji slijede dobra djela čineći, a i oni su zadovoljni njime. Za njih je on pripremio džennetske bašće kroz koje će rijeke teći i oni će vječno i zauvijek u njima boraviti. To je veliki uspjeh. Među beduinima oko vas ima licemjera, a ima ih i među stanovnicima Medine, koji su licemjerstvu spretni. Ti ih ne poznaješ, ali ih mi poznajemo. Njih ćemo na dvostruke muke staviti, a zatim će biti u veliku patnju vraćeni. A ima i drugih koji su grijehe svoje priznali i koji su djela dobra s drugim koja su rđava izmiješali. Njima će, može biti, Allah oprostiti, jer Allah prašta i samilostan je. Uzmi od dobara njihovi zekat, da ih njime očistiš i blagoslovljenim ih učiniš. I pomoli se za njih. Molita tvoja će ih zaista smiriti. Allah sve čuje i sve zna. Zar ne znaju oni da jedino Allah prima pokajanje od robova svojih i da samo on prihvata milostinje i da je samo Allah onaj koji prašta i da je on milostiv? I reci, trudite se, Allah će trud vaš vidjeti, a i poslanik njegovi vjernici, i vi ćete biti vraćeni onome koji zna nevidljivi i vidljivi svijet, pa će vas on o onome što ste radili obavijestiti. Ima i drugih koji su u neizvjesnosti da li će ih Allah kazniti ili će im oprostiti. Allah sve zna i mudar je. A oni koji su džamiju sagradili da bi štetu nanijeli i nevjerovanje osnažili i razdor među vjernike unijeli, pripremajući je za onoga koji se protiv Allaha i njegova poslanika još prije borio, sigurno će se zaklinjati, mi smo samo najbolje željeli. Allah je svjedok da su oni pravi lažljivci. Ti u njoj nemoj nikad molitvu obaviti. Džamija čiji su temelji već od prvog dana postavljeni na strahu od Allaha, zaista više zaslužuje da u njoj obavljaš molitvu. U njoj su ljudi koji vole da se često peru. Allah voli one koji se mnogo čiste. Da li je bolji onaj koji je temelj zgrade svoje postavio na strahu od Allaha i u želji da mu se umili? Ili onaj koji je temelj zgrade svoje postavio na rub podokane obale koja se nagnula da se zajedno s njim u vatru džehennemsku sruši? Allah neće ukazati na pravi put narodu koji sam sebi nepravdu čini.
Zgrada koju su oni sagradili stalno će unositi nemir u srca njihova, sve dok im srca ne popucaju. Allah sve zna i mudar je. Allah je od vjernika kupio živote njihove i imetke njihove u zamjenu za džennet koji će im dati. Oni će se na Allahovu putu boriti, pa ubijati i ginuti. On im je to zbilja obećao u Tevratu, Inđilu i Kur'anu. A ko od Allaha dosljednije ispunjava obećanje svoje? Zato se radujte pogodbi svojoj koju ste s njim ugovorili. I to je veliki uspjeh. Oni se kaju i njemu klanjaju. I njega hvale i poste i molitvu obavljaju. I traže da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćaju i Allahovih propisa se pridržavaju, a vjernike obraduju. Vjerovjesniku i vjernicima nije dopušteno da mole oprosta za mnogobožce, makar im bili i rod najbliži, kad im je jasno da će oni stanovnici u džehennemu biti. A što Ibrahim traži oprosta za svoga oca, bilo je samo zbog obećanja koje mu je dao, a čim mu je bilo jasno da je on Allahov neprijatelj, on ga se odrekao. Ibrahim je doista bio pun sažaljenja i obazriv. Allah neće nazvati zalutalim narod koji je na pravi put uputio prije nego što učine ono što im je on zabranio. Allah zaista sve dobro zna. Allahova je vlast na nebesima i na zemlji. On život i smrt daje. I vi osim Allaha nemate ni zaštitnika ni pomagača. Allah je oprostio vjerovjesniku i muhađirima i ensarijama koji su ga u teškom času slijedili u vrijeme kada se srca neki od njih zamalo nisu pokolebala. On je poslije i njima oprostio jer je on prema njima blag i milostiv. A i onoj trojici koja su bila izostala i to tek onda kad im je zemlja koliko god da je bila prostrana, postala tjesna i kad im se bilo stisnulo u dušama njihovim i kad su uvidjeli da nema utočišta od Allaha, nego samo u njega, on je poslije i njima oprostio da bi se i u buduće kajali, jer Allah u istinu prima pokajanje i milostiv je. O vjernici, bojte se Allaha i budite s onima koji su iskreni. Nije trebalo da stanovnici Medine ni Beduini u njenoj blizini za Allahova poslanika izostanu i da svoj život njegovu životu pretpostave, jer njih neće zadesiti ni žeđ, ni umor, ni glad na Allahovu putu, niti će stupiti na neko mjesto koje će nevjernike naljutiti, niti će ikakvu nevolju od neprijatelja pretrpjeti, a da im to sve neće kao dobro djelo upisano biti. Allah zaista neće dopustiti da propadne nagrada onima koji čine dobro. I neće dati nikakav prilog, ni mali ni veliki, niti će ikakvu dolinu prevaliti, a da im to neće zapisano biti, da bi ih Allah nagradio za djela njihova nagradom ljepšom od onih koju su zaslužili. Svi vjernici ne treba da idu u boj, neka se nekoliko njih i svake zajednice njihove potrudi da se upute u vjerske nauke i neka opominju narod svoj da mu se vrate, da bi se Allaha pobojali. O vjernici, borite se protiv nevjernika koji su u blizini vašoj i neka oni osjete vašu strogost i znajte da je Allah na strani čestitih. A kad bude objavljena neka sura, ima ih koji govore: kome je od vas ova učvrstila vjerovanje? Što se tiče vjernika, njima je učvrstila vjerovanje i oni se raduju. A što se tiče oni čija su srca bolesna, ona im je nevjerovanje dodala na nevjerovanje koje već imaju i oni kao nevjernici umiru. Zar oni ne vide da svake godine jedan put ili dva puta u iskušenje padaju, pa opet nit se kaju, nit se opamećuju? A kad bude objavljena koja sura, samo se zgledaju, da li vas ko vidi, i onda se udaljuju. Neka Allah srca njihova bez podrške ostavi, zato što su od onih ljudi koji neće da razumiju. Došao vam je poslanik, jedan od vas. Teško mu je što ćete na muke udariti,
jedva čeka da pravim putem pođete, a prema vjernicima je blag i milostiv. A ako oni glave okrenu, ti reci, meni je dovoljan Allah, nema Boga osim njega, samo se uzdam u njega, on je gospodar svemira veličanstvenoga. Junus, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Elif, Lam, Ra. Ovo su ajeti mudre knjige. Zašto je čudno ljudima što mi objavljujemo jednom između njih? Opomini ljude, a vjernike obraduj divnom nagradom kod gospodara njihova. Nevjernici govore, ova je zaista pravi čarobnjak. Gospodar vaš je Allah, koji je nebesa i zemlju za 6 vremenskih razdoblja stvorio, a onda se iznad arša uzdigao, on svim upravlja. Niko se neće moći zauzimati ni za koga bez dopuštenja njegova. Eto to vam je Allah, gospodar vaš, pa se njemu klanjajte. Zašto ne razmislite? Njemu ćete se svi vratiti. Allahovo je istinito obećanje. On doista iz ničega stvara. On će poslije to ponoviti da bi pravedno nagradio one koji budu vjerovali i dobra djela činili. A one koji ne budu vjerovali, čeka piće od ključale vode i patnja nesnosna zato što su nevjernici bili. On je sunce izvorom svjetlosti učinio, a mjesec sjajnim i položajem odredio da biste znali broj godina i računanje. Allah je sve to u istinu stvorio. On potanko izlaže dokaze ljudima koji razumiju. U smjeni noći i dana i onom što je Allah na nebesima i na zemlji stvorio, zaista postoje dokazi za ljude koji se Allaha boje. Onima koji ne očekuju da će pred nas stati i koji su zadovoljni životom na ovom svijetu, koji su u njemu smireni, i onima koji su prema dokazima našim ravnodušni, prebivalište njihova bit će džehennem zbog onoga što su radili. One koji vjeruju i čine dobra djela, gospodar njihov će na pravom putu podržati zato što vjeruju. Rijeke će teći ispred njih u džennetima zadovoljstva. Molitva njihova bit će u njima, hvaljen nek si Allahu, pozdrav njihov, mir vama. A njihova posljednja molitva, tebe, Allaha, gospodara svjetova, hvalimo. Da Allah ljudima daje zlo onako brzo kao što im se odaziva kad traže dobro, oni bi u istinu stradali. A mi ipak ostavljamo da u zabludi svojoj lutaju oni koji ne vjeruju da će pred nas stati. Kada čovjeka snađe nevolja, on nam se moli, ili ležeći, ili sjedeći, ili stojeći. A čim mu nevolju otklonimo, on nastavlja, kao da nam se nije ni obraćao molbom zbog nevolje koja ga je bila zadesila. Tako se nevjernicima čini lijepim ono što rade. Mi smo drevne narode prije vas uništavali, zato što nisu povjerovali kad su im poslanici njihovi jasne dokaze donosili. Oni nisu htjeli da vjeruju. Tako mi kažnjavamo narod nevjernički. Zatim smo vas poslije njih namjesnicima na zemlji učinili, da bismo vidjeli kako ćete postupiti. Kada im se kazuju ajeti naši, koji su jasni, onda govore oni koji ne vjeruju da će pred nas stati. Donesiti kakav drugi Kur'an ili ga izmijeni. Reci, nezamislivo je da ga ja sam od sebe mijenjam. Ja slijedim samo ono što mi se objavljuje. Ja se bojim. Ako budem neposlušan svome gospodaru, patnje na velikom danu. Reci, da Allah nije htio, ja vam ga ne bih kazivao, niti bi vas on s njim upoznao, da ja sam prije poslanstva dugo među vama boravio, zar ne svačate? Pa ima li onda nepravednijeg od onoga koji o Allahu laž iznosi, ili koji njegove dokaze smatra neistinitim? Mnogobožci doista neće uspjeti. Oni se, pored Allaha, klanjaju onima koji im ne mogu ni nauditi, niti im mogu kakvu korist pribaviti, i govore
Ovo su naši zagovornici kod Allaha, reci, kako da Allah ukazujete da na nebesima i na zemlji postoji nešto, a on zna da ne postoji. Neka je hvaljan on i vrlo visoko iznad onih koji smatraju nemoralnim. Ljudi su jednu zajednicu sačinjavali, a onda su se jedna drugome suprotstavili. A da nije riječi ranije izrečene od gospodara tvoga, ovima bi već bilo presuđeno o onome oko čega se razilaze. Oni govore, zašto mu gospodar njegov ne pošalje jedno čudo, ti reci, samo Allah zna ono što će biti. Pa pričekajte, i ja ću samo čekati. A kada mi dopustimo ljudima da osjete milost, poslije nevolje koja ih snađe, oni opet u dokaze naše neće da vjeruju, reci, Allah je brži u kažnjavanju. Izaslanici naši ono što vi spletkarite doista zapisuju. On vam omogućava da kopnom i morem putujete, pa kad ste u lađama i kad one uz blag povjetarac zaplovile s putnicima, te se oni obraduju tome. Naiđe silan vjetar i valovi navale na njih sa svih strana i oni se uvjere da će nastradati. Iskreno se mole Allahu, ako nas iz ovoga izbaviš, sigurno ćemo biti zahvalni. A kad ih on izbavi, oni odjednom bez ikakva osnova čine nered na zemlji. O ljudi, nepravda koju činite da biste u životu na ovom svijetu uživali, samo vama šteti. Nama ćete se poslije vratiti i mi ćemo vas onom što ste radili obavijestiti. Život na ovom svijetu je sličan bilju zemaljskom, na koje mi spustimo s neba kišu, s kojim se ona izmiješa, kojim se onda hrane ljudi i stoka. Pa kad se zemlja ukrasi svojim ruhom i okiti, i kad stanovnici njezini pomisle da su oni toga gospodari, dođe zapovjed naša, noću ili danju, i mi to pokosimo. Kao da prije ničega nije ni bilo, eto. Tako mi potanko izlažemo dokaze narodu koji hoće da razmisli. Allah poziva u kuću mira i ukazuje na pravi put onome kome on hoće. One koji čine dobra djela čeka nagrada i više od toga. Lica njihova neće tama i sjeta prikrivati. Oni će stanovnici dženneta biti, u njemu će vječno boraviti. A one koji čine nevaljala djela čeka kazna srazmjerna onom što su počinili. Njih će potištenost prikrivati. Niko ih od Allaha neće zaštititi. Lica će im biti tamna kao da su se na njih spustili dijelovi mrkle noći. Stanovnici vatre će oni biti i u njoj će vječno boraviti. A na dan kad ih sve sakupimo, reći ćemo onima koji su Allahu druge ravni smatrali, stanite i vi božanstva vaša, pa ćemo ih razdvojiti. A božanstva njihova će reći, niste se vi nama klanjali. Allah je dovoljan svjedok i nama i vama. Mi doista nismo znali da ste nam se klanjali. Tu će svako saznati ono što je prije uradio. Biće vraćeni Allahu, svom istinskom gospodaru. A neće im biti onih koje su izmišljali. Upitaj, ko vas hrani s neba i zemlje? Čije su djelo sluh i vid? Ko stvara živo iz neživog, a pretvara živo u neživo? I ko upravlja svim? Allah, reći će oni, a ti reci, pa zašto ga se onda ne bojite? To vam je Allah, gospodar vaš istinski. Zar poslije istine ima išta osim zablude, pa kuda se onda odmećete? Tako će se obistiniti riječ gospodara tvoga, da vjerovati neće oni koji u grijehu žive. Reci, može li jedno vaše božanstvo da stvara iz ničega? Zatim da to ponovo učini, reci, Allah stvara iz ničega, zatim će to ponovo učiniti. Pa kuda se onda odmećete? Reci, može li jedno vaše božanstvo da uputi na pravi put? I odgovori, samo Allah upućuje na pravi put. Pa da li je onda dostojniji da se poštiva onaj koji na pravi put upućuje ili onaj koji ni sam nije na pravom putu, osim ako ga drugi na pravi put ne uputi, šta vam je, kako rasuđujete? Većina njih slijedi samo pretpostavke, ali pretpostavke nimalo nisu od koristi istini. Allah uistinu dobro zna ono što oni rade.
ovaj Kur'an nije izmišljen. Od Allaha je. On potvrđuje istinitost prijašnjih objava i objašnjava propise. U njega nema sumnje. Od gospodara svjetova je. A oni govore, on ga izmišlja, reci, pa dajte vi jednu suru kao što je njemu objavljena i koga god hoćete, od onih u koje mimo Allaha vjerujete, u pomoć pozovite, ako istinu govorite. Oni poriču prije nego temeljito saznaju šta ima u njemu, a još im nije došlo ni tumađenje njegovo. Tako su isto oni i prije njih poricali, pa pogledaj kako su nasilnici završili. Ima ih koji unj vjeruju, a ima ih koji ne vjeruju unj, a gospodar tvoj dobro poznaje smutljivce. I ako te oni budu u laž utjerivali, ti reci, meni moja, a vama vaša djela. Vi nećete odgovarati za ono što ja radim, a ja neću odgovarati za ono što vi radite. Ima ih koji dolaze da te slušaju, a možeš li ti učiniti da te gluhi čuju, koji ni pameti nemaju? A ima ih koji te posmatraju, a možeš li ti uputiti na pravi put slijepe, koji ni razuma nemaju? Allah zaista neće nikakvu nepravdu ljudima učiniti. Ljudi je sami sebi čine, a na dan kada ih on sakupi, učinit će im se da su boravili samo jedan čas u danu i jedni drugi će prepoznati. Oni koji su poricali da će pred Allaha stati i koji nisu pravim putem išli, bit će izgubljeni. Bilo da ti pokažemo dio onoga čime im prijetimo, bilo da ti dušu uzmemo, nama će se oni vratiti. I tada će Allah biti svjedok za ono što su činili. Svaki narod ima poslanika. I kad poslanik njihov dođe među njih, njima će biti pravedno presuđeno, nasilje im neće biti učinjeno. Oni govore, kada će već jednom ta prijetnja, ako istinu govorite, reci, sam od sebe ne mogu nikakvu štetu otkloniti, ani neku korist sebi pribaviti. Biva onako kako Allah hoće. Svaki narod ima konac i kad konac njegov dođe, ni za tren ga neće moći ni odložiti, ni ubrzati. Reci, kažite vi meni, ako će vas kazna njegova noću ili danju zadesiti, zašto je onda požuruju mnogobožci? Začete tek onda kad se dogodi u nju povjerovati, zar tek tada, a ranije ste je požurivali? Zatim će se reći onima koji su se prema sebi ogriješili, iskusite patnju vječnu, zar se kažnjavate više nego što ste zaslužili? Oni te zapitkuju, da li je istina da će ono biti? Reci, jest, gospodara mi moga, zaista je istina i vi nećete moći umaći. Kada bi nevjernik imao sve ono što na zemlji postoji, sve bi on to dao samo da se otkupi, a kada oni dožive patnju, sakriće tugu i bit će im po pravdi presuđeno, neće im se učiniti nažal. Allahovo je sve što je na nebesima i na zemlji. Allahova prijetnja će se sigurno ispuniti, ali većina njih ne zna. On život i smrt daje i njemu ćete se vratiti. O ljudi, već vam je stigla poruka od gospodara vaših i lijek za vaša srca i uputstvo i milost vjernicima. Reci, neka se zato Allahovoj blagodati i milosti raduju, to je bolje od onoga što gomilaju. Reci, kažite vi meni, zašto jednu hranu koju vam Allah daje smatrate zabranjenu, a drugu dopuštenu? Recite, da li vam je prosuđivanje o tome Allah prepustilo ili o Allahu laž iznosite? I šta misle oni koji o Allahu iznose laži? Šta će na sudnjem danu biti? Allah je doista neizmjerno dobar prema ljudima, ali većina njih ne zahvaljuje. Što god ti važno činio, i što god iz Kur'ana kazivao, i kakav god vi posao radili, mi nad vama bdijemo dok god se time zanimate. Gospodaru tvome nije ništa skriveno, ni na zemlji, ni na nebu, ni koliko trun jedan. I ne postoji ništa, ni manje ni veće od toga što nije u knjizi jasnome. I neka se ničega ne boje i ni za čim nek ne tuguju Allahovi štićenici.
oni koji budu vjerovali i koji se budu Allaha bojali. Za njih su dobre vijesti i na ovom i na onom svijetu. Allahove riječi niko ne može izmijeniti. To će zaista veliki uspjeh biti. Neka te ne žaloste besjede njihove. Uistinu, sva moć pripada Allahu. On sve čuje i sve zna. U Allahovoj vlasti su svi na nebesima i na zemlji, a oni koji se pored Allaha božanstvima klanjaju, povode se samo za pretpostavkama i samo uobražavaju. On vam je dao noć da u njoj počinak imate, a dan da gledate. To su dokazi za ljude koji čuju. Oni govore, Allah je sebi uzeo dijete, hvaljen neka je on. On nijekom ovisan nije. Sve što je na nebesima i na zemlji njegovo je. Vi zato nikakva dokaza nemate. Zašto o Allahu govorite ono što ne znate? Reci, oni koji Allahu laž iznose, neće postići ono što žele. Uživat će kratko na ovom svijetu, a zatim će se nama vratiti i mi ćemo im dati da iskuse nesnosnu patnju zato što nisu vjerovali. Kaži im povijest o Nuhu, kada on reče narodu svome, o narode moje, ako vam je dodijao moj boravak među vama i moje opominjanje Allahovim dokazima, a ja se stalno uzdam u Allaha, onda se zajedno sa božanstvima svojim odlučite i to ne krijte, zatim to nadamnom izvršite i ne odgađajte. A ako glave okrenete, pa ja od vas nikakvu nagradu ne tražim, mene će Allah nagraditi. Meni je naređeno da budem musliman. Ali nazvaše ga lašcem, a mi u lađi njega i one koji bijah uz njega spasismo i namjesnicima ih učinismo, a one koji dokaze naše nisu priznavali potopismo, pa pogledaj kako su završili oni koji su na opomene nisu osvrtali. Zatim smo poslije njega poslanike narodima njihovi slali i oni su im jasne dokaze donosili, ali oni nisu htjeli da vjeruju u ono što prije nisu priznavali. Tako mi pečatimo srca onih koji u zlu prelaze svaku mjeru. Zatim smo, poslije njih, Musa i Haruna poslali sa čudima našim faraonu i glavešinama njegovim, ali su se oni uzoholili, a bio je to griješan narod. Kada im je od nas došla istina, rekli su, ovo je zaista prava čarolija. Zar za istinu koja ušla kažete da je čarolija? Reče Musa, a čarobnjaci neće nikad uspjeti. A oni rekoše, zar si došao da nas odvratiš od onoga na čemu smo zatekli pretke naše, da bi vama dvojici pripala vlast na zemlji? E nećemo mi vama dvojici vjerovati. I faraon reče, dovedite mi sve vješte čarobnjake. I kad čarobnjaci dođoše, Musa im reče, bacite što imate da bacite. I kad oni baciše, Musa uzviknu, ono što ste priredili čarolija je, Allah će je uništiti, jer Allah ne dopušta da djelo pokvarenjaka uspije. Allah će svojim riječima istinu utvrditi, makar što će to nevjernicima krivo biti. I ne povjerova Musa u nikom, osim malo njih iz naroda faraonova, iz straha da ih faraon i glavešine njegove ne počnu zlostavljati, a faraon je zaista na zemlji silnik bio i u zlu svaku mjeru prevršio. I Musa reče, o narode moj, ako u Allaha vjerujete, u njega se pouzdajte ako ste muslimani. U Allaha se uzdamo, rekoše oni, gospodaru naš, ne učini da zbog nas dođu u iskušenje ljudi koji nasilje čine i spasi nas milošću svojom od naroda koji ne vjeruje. I mi objavismo Musau i bratu njegovu, u misiru narodu svome kuće izgradite i bogomoljama ih učinite i u njima molitve obavljajte, a ti obraduj vjernike. I Musa reče, gospodaru naš, ti si dao faraonu i glavešinama njegovih bogatstva da u raskoši žive na ovom svijetu, pa oni, gospodaru moj, zavode s puta tvoga, gospodaru naš,
uništi bogatstva njihova i zapečati srca njihova, pa neka ne vjeruju dok ne dožive patnju nesnosnu. Uslišena je molba vaša, reče on, a vas dvojica na pravom putu ostanite i nikako se za neznalicama ne povodite. I mi prevedosmo preko mora sinovi Israilove, a za petama su im bili faraoni, vojnici njegovi, progoneći ih ni krive ni dužne. A on, kad se poče daviti, uzviknu, ja vjerujem da nema Boga osim onoga u kojeg vjeruju sinovi Israilovi i ja se pokoravam. Zar sada? A prije si neposlušan bio i razdor sijao. Danas ćemo izbaviti samo tijelo tvoje, da bi bio poučan primjer onima poslije tebe. Ali mnogi ljudi su ravnodušni prema našim poukama. I mi smo sinove Israilove u lijep predjel naselili i ukusnom hranom ih opskrbili. I tek kad im je došlo pravo saznanje, oni su se u mišljenju razišli. A gospodar tvoj će im sigurno na sudnjem danu presuditi o onom u čemu su se razilazili. Ako sumnjaš u ono što ti objavljujemo, upitaj one koji čitaju knjigu prije tebe objavljenu. Tebi istina od gospodara tvoga dolazi i nikako ne budi od onih koji su u sumnji. I ne budi nikako od onih koji Allahove dokaze ne priznaju, da ne bi bio izgubljen. A oni na kojima se ispuni riječ gospodara tvoga zaista neće vjerovati, makar im došli svi dokazi, sve dok ne dožive patnju nesnosnu. Zašto nije bilo ni jednog grada koji je povjerovao i kome je vjerovanje njegovo koristilo, osim naroda Junusova? Kome smo, kada je povjerovao, sramnu patnju u životu na ovom svijetu otklonili, dali smo im da uživaju izvjesno vrijeme, da gospodar tvoj hoće, no zemlji mi doista bili svi vjernici. Pa zašto onda ti da nagoniš ljude da budu vjernici? Nijedan čovjek nije vjernik bez Allahove volje, a on kažnjava one koji neće da razmisli. Reci, posmatrajte ono što je na nebesima i na zemlji, a ni od kakve koristi neće biti dokazi opomene narodu koji neće da vjeruje. Zar oni čekaju da ih snađe nešto slično onome što je snašlo one koji su prije njih bili i nestali? Reci, pa čekajte, i ja ću s vama čekati. Poslije smo spasavali poslanike naše i one koji su vjerovali. Eto tako, dužnost je naša da spasimo vjernike. Reci, o ljudi, ako vi sumnjate u ispravnost moje vjere, pa ja se neću klanjati onima kojima se mimo Allaha vi klanjate, već ću se klanjati Allahu koji će vam dušu uzeti. Meni je naređeno da budem vjernik. I predaj se pravoj vjeri i nikako ne budi kumirima poklonik. I pored Allaha ne moli se onome ko ti ne može ni koristiti ni nauditi, jer ako bi to uradio, bio bi uistinu nevjernik. Ako ti Allah dade kakvu nevolju, niko osim njega ne može otkloniti, a ako ti zaželi dobro, pa niko ne može blagodat njegovu spriječiti. On njome nagrađuje onoga koga hoće od robova svojih. On prašta i milostiv je. Reci, o ljudi, istina vam dolazi od gospodara vašeg. I onaj ko se uputi pravim putem, uputio se za svoje dobro, a onaj ko krene s tramputicom, krenuo je na svoju štetu, a ja nisam vaš odvjetnik. Ti slijedi ono što ti se objavljuje i budi strpljiv dok Allah ne presudi. On je sudija najbolji. Hud. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Elif, Lam, Ra. Ovo je knjiga čiji se ajeti pomno nižu i od vremena do vremena objavljuju od mudrog i sveznajućeg. Da se samo Allahu klanjate, ja sam vam od njega da opominjem i da radosne vijesti kazujem, da od gospodara svoga oprosta tražite i da se pokajete, a on će vam dati da do smrtnog časa lijepo proživite i svakom čestitom da će zasluženu nagradu. A ako leđa okrenete, pa
ja se zaista bojim za vas patnje na velikom danu. Allahu ćete se vratiti, a on sve može. Eto, oni grudi svoje okreću za željom da se od njega sakriju, a i kad se u ruho svoju mutavaju, on zna ono što skrivaju i ono što pokazuju. On uistinu zna svačije misli. Istinu je rekao uzvišeni Allah.